Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je danas da Beograd želi sa svima da razgovara o kosovskom pitanju, ali je istakao da niko ne može nametati rešenja i da Srbiju niko ne može naterati da prizna nezavisnost Kosova. Đurić je za televiziju Prva rekao da će se Beograd potruditi da kasnije u toku meseca bude dobar domaćin specijalnom predstavniku Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslavu Lajčaku, koji danas stiže u Prištinu. Mi želimo sa svima da razgovaramo, jer mislimo da predstavimo svoje argumente svima i da ceo svet zna kakvom su teroru i pritiscima u prethodnim godinama bili izloženi Srbi na Kosovu i Metohiji, rekao je Đurić. On je istakao da se na velika zvona pokrenulo srpsko lobiranje za kosovsko pitanje, što se, kako kaže, vidi kroz odnos prema sagovornicima koji dolaze u Beograd, kroz to što je tim koji predvodi predsjednik Srbije doveo do povlačenja 18 priznanja nezavisnosti Kosova, kao i kroz to što je onemogućeno da Kosovo uđe u međunarodne institucije. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak boravit će na Kosovu od danas do 18. juna, saopštila je Kancelarija Evropske unije na Kosovu. Lajčak će se u Prištini sastati sa političkim liderima, predstavnicima političkih partija i međunarodne zajednice na Kosovu, kao i sa šefovima misija zemalja članica EU, navedeno je u saopštenju. Specijalni predstavnik Evropske unije će sa njima razgovarati o uslovima i modalitetima za brz nastavak dijaloga između Beograda i Prištine koji pomaže Evropska unija. Dok boravi na Kosovu, Lajčak će iskoristiti priliku da se bolje upozna sa situacijom na terenu, navodi se u saopštenju. Predsjednik Kosova Hašim Tači rekao je da ne zna ništa o rasporedu sastanaka specijalnog izaslanika Evropske unije Miroslava Lajčaka koji stiže na Kosovo, prenosi Koha. Tači je prethodnih dana dovodio u pitanje Lajčakovu ulogu, a nakon današnjeg sastanka sa premijerom Abdullahom Hotijem rekao je da će Lajčak biti dobrodošao samo ako prihvati stvarnost na Kosovu. Nisam obavešten o sadržaju i dnevnom redu posete Miroslava Lajčaka. On mora da shvati da je Kosovo nezavisno i suvereno. Ako dolazi sa tim pristupom, dobrodošao je. Svaki drugi pristup je njegov neuspeh na Kosovu i u Evropskoj uniji, rekao je Tači. Na pitanje ko će voditi dijalog sa Beogradom, on ili premijer, Tači je odgovorio da je to razjašnjeno u Ustavu Kosova. Premijer Kosova Abdullah Hoti rekao je danas nakon sastanka sa kosovskim predsjednikom Hašimom Tačijem da nema dileme da će on voditi dijalog sa Beogradom, ali i da je pozvao Tačija na saradnju i koordinaciju, prenosi Koha. Ova pitanja se ne postavljaju, Ustav je jasan, ustavna presuda je također jasna. Imamo odvojene uloge, ali je važno da budu koordinirane, naglasio je Hoti. Hoti je dodao da je Tačiju predstavio okvir za dijalog i tražio da bude u potpunosti koordiniran, jer to nije samo proces ove vlade, već pripada svim političkim strankama i građanima Kosova. Rekao sam da moramo stvoriti široki konsenzus sa svim političkim snagama o tom važnom procesu. Nakon 30 godina nalazimo se na mestu gde moramo da konsolidujemo Kosovo, dodao je Hoti. Wolfgang Petrić, bivši ministar spoljnih poslova Austrije, izjavio je za Kosovo online da je najava Hašima Tačija da ne želi da se sretne sa Miroslavom Lajčakom uvreda za Evropsku uniju. Uveren sam da će Tači promeniti svoje mišljenje jer je Zapadni Balkan sastavni deo Evrope i neće moći dugoročno da se pridruži Sjedinjenim državama ili Rusiji. Lajčak predstavlja Evropsku uniju i Evropska unija bi trebalo da bude cilj svih na Zapadnom Balkanu, rekao je Petrić. O ulozi Sjedinjenih američkih država u dijalogu Beograda i Prištine, Petrić kaže da Vašington ostaje važan partner uprkos teškoj političkoj krizi u Americi. Svojom nediplomatičnom diplomatijom Grenell je pomogao da se stvari na Kosovu ponovo pokrenu. Međutim, važno je insistirati na tome da za Kosovo mora postojati evropsko rešenje, a Lajčak je za to odgovoran, naglasio je Petrić. Predsjednik vlade Kosova Abdullah Hoti donao je odluku da odloži rebalans budžeta za 2020. godinu za sutrašnju sednicu vlade, prenosi Ekonomija online.
Hot je izjavio da je za stvaranje fonda za ekonomski oporavak potrebno 700 miliona evra. Odložili smo tačku rebalansa za sutra. Očekujem da budžet bude finalizovan i da ima vremena do sutra da se pogleda i odobri revizija. Ministar se mora obavezati da će biti definisan fond od 700 miliona evra za ekonomski oporavak. Ne treba dirati kapitalne projekte, već preispitivati dinamiku, rekao je Hoti. Na klinici za infektivne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Kosova u Prištini smešteno je 43 pacijenta sa COVID-19, prenosi Koha. Šef odeljenja, doktorka Sadije Namani, kazala je da se 20 pacijenata nalazi u stabilnom stanju, a da su ostali na terapiji kiseonikom. Na odeljenju intenzivne nege je jedan pacijent u kritičnom stanju i priključen je na respirator, navela je Namani. Kako je saopšteno, klinika za zarazne bolesti čeka rezultate za još 13 slučajeva. U Orahovcu je tokom prethodne noći izgorela jedna srpska kuća, potvrdio je danas ministar za povratak i zajednicu u kosovskoj vladi, Dalibor Jevtić. Radi se o porodičnoj kući Simića koja je u požaru potpuno uništena. Prema prvim informacijama požar je podmetnut, saopštio je Jevtić u Twitter poruci. Na Kosovu se minulih meseci dogodilo više incidenata u kojima su žrtve Srbi i njihova imovina. I dalje promenljivo i nestabilno vreme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na severu i zapadu svežije, temperatura oko 23 stepena.